Sa više od 200.000 poslatih koverti u okviru nagradne igre Uzmi račun i pobedi 2018. gradska opština Medijana je zauzela drugo mesto u kategoriji velikih opština. Uzimanjem fiskalnih računa i slipova prilikom svake kupovine i aktivnim učešćem u nagradnoj igri, građani Medijane obezbedili su svojoj opštini 23.000 evra. Zahvaljujemo ovom prilikom građanima gradske opštine Medijana na pokazanoj odgovornosti u borbi protiv sive ekonomije i priključenju, da kažemo, državi Srbiji u tom poslu da ne bude više crnih tokova novca, da tako kažemo. Zahvaljujemo i privrednicima koji su izdavali fiskalne račune i pokazali svu odgovornost prema Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave i NALED-u. Kao što su i sami građani doprineli da ova sredstva dođu u opštinu, tako i sada imaju mogućnost da odluče za šta će se ona utrošiti. Prema propozicijama, gradska opština Medijana je bila dužna da dostavi tri projekta. Dostavili smo projekat za nabavku ultrazvučnog aparata za Niški dom zdravlja, nabavku 11 display pametnih tabli za 11 osnovnih škola sa područja gradske opštine Medijana i nabavku vozila za gerontološki centar u Nišu. Smatramo da ovom prilikom treba dati prioritet nabavci ultrazvučnog aparata za Niški dom zdravlja, zato što dom zdravlja ima tri ultrazvučna aparata, od kojih jedan ne radi uopšte, a ostala dva se vrlo često kvare. Glasanje traje do 15. juna, svi punoletni građani Medijane mogu glasati na štandu ispred opštine u periodu od 8 do 15 sati svakog dana. Već prvog dana zabeležen je veliki odziv građana, a iz opštine pozivaju sugrađane da još jednom pokažu svu odgovornost i zajedno donesu odluku o korišćenju ovih sredstava.